Kako i najavljeno, grejna sezona u Pirotu počeće 15. oktobra u 6 sati ujutru. Stručne službe gradske toplane od 6. do 12. oktobra obavile su tople probe radi provere sistema. Tople probe, ponavljam, vrše se za potrebe toplane. Istovremeno, tople probe su prevedene na celodnevno grejanje zbog niskih temperatura. Ja sam i rekao, ukoliko su izuzetno niske temperature, što se desilo 6. oktobra, 7., 8., 9., izuzetno hladno bilo, ispod 12 stepeni. I mi smo probni rad produžili u celodnevni rad. Ali sad pazite, u probnom radu ima, posebno govorimo gde su nove instalacije bile, u ulici Knjaza Miloša i tako dalje, bilo je određenih curenja, sasvim malo curenje da bude, pošto je voda pod pritiskom, traži da se isključi taj deo grada, da se ispusti voda iz sistema i da se zavari i onda se ponovo napuni i opet da se pusti u sistem. Otklonjeni su primećeni nedostaci i sve je spremno za početak grejne sezone, koje će trajati do 15. aprila. Pojavio se jedan ozbiljan problem. Deo dopremljenog mazuta nije bio zadovoljavajući kvaliteta. Ustanovilo se da taj mazut ne odgovara kvalitetu. U smislu da je to zaprljan mazut, da ima dosta mulja, to je bila pretpostavka tehničke službe. Da li smo nakon toga zahtev Jugo inspektu iz Niša da dođe da uzorkuje mazut. Uzorkovanje je izvršeno, sačekali smo analizu i u toj analizi se kaže da taj mazut odudara od pravilnika u vezi sa prometom nafte i naftinih derivata. I ta procedura je u stvari napravila da se nama mazutni vod u ATP-u zaprlja sa tim prljavštinama i nekim stranim materijama, plastika i tako dalje, tako da sada je dodatni problem. Imali smo intervenciju da nađemo hitno firmu specijalizovanu koja treba sada da dođe danas, sutra, prekosutra da taj mazutni vod očisti. Dobavljač NIS Petrol i prevoznik Minex Petrol Čačak treba da se izjasne ko je kriv za ovaj propust i ko će platiti penale. U suprotnom, gradska toplana će potražiti pravdu i na sudu. Nikolić očekuje da specijalizovana firma očisti deo instalacije tokom dana, tako da će i meštani naselja ATP od sutra imati grejanje. Inače, toplana ima dovoljno mazuta za start grejne sezone, 80 tona, a već je naručena i nova količina od 50 tona mazuta.